Poštovani gledaoci, dobrodošli u šesto izdanje video emisije Uživo građani pitaju u produkciji informativnog portala otisak.ba. Gost ovog izdanja emisije je Senad Osmanović, šef odjeljenja za obrazovanje Vladibačkog distrikta Bosne i Hercegovine. Gospodine Osmanoviću, dobrodošli u emisiju. Dobar dan vama, dobar dan svim čitateljima portala Otisak, gledateljima Otisak TV. I pripadnicima islamske vjeroispovijesti, da im poželite ovom prilikom Ramazan Mubarek. Građani su imali mogućnost postavljati pitanja gostu od subote 2. maja do jutros, nakon čega ih je Otisak izabrao i uredio za ovu emisiju. Pitanja su sljedeća. Ko odlučuje kada počinje škola s obzirom na to da su zemlje u regionu najavile nastavak nastave od 11.5. Pa nadležno odjeljenje za zdravstvo, odnosno naš epidemiološki tim će procijeniti kakva je situacija kada je riječ o epidemiološkoj situaciji u Brčkom distriktu i shodno tome ćemo se i mi tako odnositi. Na osnovu tih nalaza i preporuka je donešena i odluka o prekidu nastave, tako da evo i nastavak će se donijeti na osnovu te preporuke. Gospodine Osmanoviću, kada se otvaraju vrtići? Kada riječ o radu vrtića, za pretpostaviti kako ide liberalizacija, da će rad vrtića krenuti ranije u odnosu na osnovne i srednje škole, postoji više razloga, ali i to ćemo ostaviti struci da procijeni i tu situaciju. Da li je bio prijedlog da se školska godina ranije završi? Pa prijedloga raznoraznih je postojao, mi smo se odlučili za ovaj da se putem online nastave završi nastavni plan, program predviđen godišnjim planom, tako da kada je riječ o realizaciji same nastave moram napomenuti da je 70% realizovano u normalnim uslovima, odnosno prije proglašenja pandemije. Da li će se s popuštanjem mjera izvoditi predškolska nastava za djecu koja ne idu u obdanište? Pa sve su to neka pitanja u futuru na koja je teško u ovom trenutku odgovoriti. Zavisi od epidemiološke situacije, kakva će ona biti i naravno procijenit ćemo i naravno pokušati donijeti pravu odluku. Na koji način će se izvršiti, tačnije završiti školska godina za osnovce i srednjoškolce, odnosno kako će se izvršiti ocjenjivanje istih? Pa ukoliko ne bude nastavka školske godine, ocjenje iz nastavnih predmeta će se zaključiti na osnovu postojećih ocjena, odnosno postojećeg realizacije nastavnog plana i programa. Učenici evo i u ovom periodu dobijaju i njihovi se radovi vrednuju, tako da to neće biti neki problem. S obzirom na to da postoje brojni nedostaci, zašto se nešto ne uradi po pitanju online nastave? Pa kada je riječ o online nastavi, naravno da ima nedostataka, međutim, ovo je prvi puta u istoriji čovečanstva da se na ovaj način nastava izvodi. Kada je riječ o Brčkom distriktu, ovom prilikom želim zahvaliti svim profesorima, učenicima kao i roditeljima na angažmanu pri realizaciji ovakvog vida nastave i ovo je maksimum koji ljudi daju čak i po 10 sati pa nekada i više komuniciraju sa učenicima. Naravno da ima i određenih poteškoća, tako da su to neke normalne situacije koje se dešavaju u svim sistemima. Smatrate li da su roditelji djeci od 1. do 4. razreda jednako važna karika kao i ostali učesnici u online nastavi i da li su zaslužni bar osnovne informacije, tačnije zaslužili bar osnovne informacije? Pa kada je riječ o učenicima od 1. do 4. razreda, njima je neophodna i roditeljska pomoć. Drugačiji vid nastave je nemoguće realizovati bez roditeljske pomoći. Znam da se učitelji, odnosno profesor razred nastavi izuzetno trude, šalju materijale. Ja sam roditelj učenika 1. razreda i mogu uistinu pohvaliti učiteljicu koji vodi razred na dostavljan materijal, na svim vrednovanjima i onom trudu koji ona daje. Može li se popraviti angažman pojedinih nastavnika, kao recimo za predmet demokratija, gdje se ne trudi dovoljno da objasni učenicima lekcije i ono što se traži od njih, a pri tome daju loše ocjene?
Pa kada je riječ o bilo kom poslu, uvijek može više i može bolje, a ukoliko neki nastavnik ne radi kako treba, naravno da imaju menadžment škole koje to rade, a moram kazati da i svako ima svoje mišljenje o tome da on neko radi dobro ili ne radi, naravno da postoje institucije koje to provjeravaju. Kada će vlada Brčko distrikta i odjel za obrazovanje konačno napraviti sve potrebne izmjene zakona, zakonskih i podzakonskih akata da Agencija za razvoj visokog obrazovanja i osiguranje kvaliteta Bosne i Hercegovine može napraviti evaluaciju vezanu za izdavanje akreditacije univerziteta? Pa evo, posljednje izmjene koje su se desile na prethodnoj skupštini je bio zadnji korak ka usaglašavanju okvirnog zakona sa zakonom o visokom obrazovanju Brčkog distrikta, tako da ja uistinu više ne vidim bilo kakav problem da Agencija za akreditaciju Bosne i Hercegovine ne izda rješenje da konačno komisija za akreditaciju ne dođe na visokoškolske ustanove u Brčkom distriktu. Pitanje od čitaoca, nije mi jasno radi čega zakon o visokom obrazovanju jednostavno nije prepisan ili prilagođen od nekog kantona Federacije Bosne i Hercegovine ili RS-a i na taj način bi se uvelike skratio u nedogled dug proces. Kada je riječ o visokom obrazovanju u čitavoj Bosni i Hercegovini, je jako kompleksno pitanje. Vjerovatno gledatelj koji je postavio pitanje nije dovoljno informisan. Rečemo, zakon o visokom obrazovanju Tuzlanskog kantona je pao pred Ustavnim sudom, odnosno njegove izmjene u svim kantonima, pa i u Republici Srpskoj su se dešavale brojne izmjene. Kada je riječ o akreditaciji, i tu je sukob agencija za akreditaciju visokoškolskih ustanova, tako da to nije baš jednostavno tako pitanje, a naš zakon sa postojećim izmjenama i sa postojećim pravilnicima svakako je jedan od boljih u Bosni i Hercegovini. Koliki je maksimalni period u kojem agencija vrši provjeru te izdaje ili odbija izdavanje akreditacije? Pa postoje pravna akta gdje agencija, evo sada nakon ovih izmjena, direktor agencije mora potpisati rješenje kojim imenuje, kojim predlaže, u stvari daje prijedlog za imenovanje komisije stručnjaka koja će izaći, i naravno ona ima zakonski rok gdje mora izaći obaviti svoj posao. Na osnovu te preporuke ja kao šef odjeljenja ću donijeti rješenje da li će ono biti pozitivno ili negativno. Dokle će da traje ovo stanje, otvaranje privatnih fakulteta koji su na nivou kursa i izjednačavanje sa državnim fakultetima pri zapošljavanju? Pa kada je riječ o visokom obrazovanju, postoje različita mišljenja o privatnim univerzitetima kao javnim univerzitetima. Mi koji smo završili u neka vremena javne univerzitete, možda imamo mišljenja da je danas završavanje visokoškolskih ustanova jednostavnije. Međutim, postoji drugačija razmišljanja. Kada će se to zaustaviti, da li će se zaustaviti, da li neće. Postoje naravno komisije koje će reći da li neka visokoškolska ustanova ispunjava uslove ili ne ispunjava. Mišljenja možemo imati ovakva i onakva. Jesu li privatni univerziteti priznati u inostranstvu? Ako se misli na privatne univerzitete koji egzistiraju na području Brčkog distrikta, kada je riječ o inostranstvu u zemljama okruženja, poput Srbije, Crne Gore, jesu u Evropskoj uniji se te diplome u nekim Ne, za neka zanimanja se i mogu nostrifikovati, međutim, dok se ne izvrši definitivna akreditacija, taj problem ostaje. Kada će biti raspisani konkursi u odjelu za obrazovanje? Kada je riječ o konkursima, evo, u toku sutrašnjeg dana bi trebao izaći konkurs za direktore i pomoćnike direktora u osnovnim i srednjim školama, a nakon toga idu i redovni konkurs za prosvjetne radnike u Zašto se pri zapošljavanju u obrazovanju pitaju političari i stranke, a ne stručnost i sposobnost? Pokazao sam, svako ima pravo na mišljenje. Koliko ja znam, političari nisu u komisijama za zapošljavanje, nego stručne osobe imenovane od nadležnih organa. Može li se iznijeti tačan podatak uposlenih iz drugih mjesta i podatak o Brčacima koji su na birovu i da li ste ikad išta uradili po tom pitanju da privilegiju pri zapošljavanju imaju lokalni mještani? Pa kada je riječ o zapošljavanju, ta se teza provlači već dugi niz godina. Brčko distrikt je otvoren grad. Činjenica jeste da u zadnje 3,5 godine jako mali broj
ljudi primljen koji nema prebivalište u Brčkom distriktu, a svi građani Bosne i Hercegovine moraju imati ravnopravan status. Koliko je teško organizovati i rukovoditi jednim ovakvim sistemom obrazovanja koji se pokazao kao uspješan model za cijelu Bosnu i Hercegovinu, gdje su izbjegnute dvije škole pod jednim krovom i slično? Pa, izuzetno, izuzetno teško. Svaki dan imate nove izazove. Činjenica jeste da od 2000. nijedan šef odjeljenja nije izdržao mandat, govori o kompleksnosti problema, tako da svaki dan su izazovi, svaki dan dešavaju se određeni problemi koji se moraju rješavati. Da li će ove godine zaživjeti srednja muzička škola u našem gradu? Pa kada je riječ o srednjoj muzičkoj školi, ideja odjeljenja za obrazovanje jeste da se ove godine, što je prošlo i na vladi, u gimnaziji Vaso Pelagić otvori muzički smjer sa dva odsjeka, a iz tog smjera vjerujemo da će za 2-3 godine se oformiti i srednja muzička škola, što će dati jedan novi kulturološki, jednu novu kulturološku dimenziju samom Brčkom. Može li se iznijeti podatak o procentu pismenosti građana ove lokalne zajednice? Pa kada je riječ o pismenosti građana ove lokalne zajednice, neki svjetski podaci koji govore za Bosnu i Hercegovinu, postoji 3-4% nepismenih ljudi. Eventualno taj se podatak može najlakše izvući preko CIPS-a, odnosno provjeriti način potpisivanja i učenim kartama itd. Što je sa dualnim sistemom obrazovanja? Pa kada je riječ o dualnom sistemu obrazovanja, činjenica jeste da on ima svoje prednosti. Ono što je zadatak odjeljenja za obrazovanje pedagoške institucije jeste da u narednim godinama u nastavnom planu i programu, kada je riječ naravno o stručnim školama, više se potencira praksa, što bi otvorilo mogućnost bolje pripreme učenika za samostalan rad nakon završetka srednje škole. Kada mislite prestati sa štancanjem struka koje nemaju perspektivu? Pa kada je riječ o štancanju struka, ponavljam, svako ima pravo na svoje mišljenje. Mi pokušavamo svake godine ponuditi što više različitih struka. Cijenimo da donosimo ispravne odluke. Kažem, ove godine je 39 različitih zanimanja, što je uistinu širok spektar. Mislim čak ni da Sarajevski kanton nema toliko različitih zanimanja kao što ima Brčko distrikt. Šta su perspektivna zanimanja, šta nisu, to će tržište rada pokazati, tako da, evo. Kada ćete prestati da kršite osnovna ljudska prava? Ne razumijem pitanje u kom smislu kršimo osnovna ljudska prava. Zašto ste insistirali na povećanju plata u obrazovanju, a privatni sektor je na rubu gladi? A da li je to iz razloga što znate da ćete ove godine se vratiti u nastavu? Pa kada je riječ o platama u obrazovanju, moram istaći da su dva radnika bio komisiji iz koje je izašao dio zakon o platama iz odjeljenja za obrazovanje, prosvetni radnici su zaslužili povećanje plate i kada pogledamo i okruženje, oni to svakako zadužuju, a da li ću se ja vratio, neću, zanimanje prosvetnog radnika je najčasnije, zato sam se školovao i ne vidim nikakav problem i da se vratim u nastavu. Zašto ne poduzimate ništa po prijavama roditelja za diskriminaciju i favoriziranje zasnovano na nacionalnoj, socijalnoj i vjerskoj osnovi? Svaka prijava se tretira i ukoliko ima takvih ja molim svakog roditelja da prijavi školi, pedagogu, direktoru, pomoćniku i mora se provesti procedura. Brčko distrikt je poznat kao jedna od sredina u kojoj je zabilježen najmanji broj takvih slučajeva. Koje su vam političke ambicije i da li pretendirate na funkciju predsjednika Brčanske SDA? Pa kada je riječ o političkim ambicijama, evo, izbori će biti najvjerovatnije u oktobru 2020. godine. Oni će pokazati, odnosno građanstvo će pokazati da li zaslužuje njihovo povjerenje ili ne. Kada je riječ o mjestu predsjednika, predsjednik Esed Kadrić izuzetno dobro vodi ovu stranku, ima rezultate koje stoji iza njega i uistinu nema nikakvog razloga da u tom smjeru bilo šta se mijenja.
Gospodine Osmanoviću, hvala vam što ste bili gost emisije Uživo građani pitaju. Hvala vama i vidimo se drugi put. Vama poštovani gledaoci, hvala na pažnji i doviđenja.